Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je danas da je došlo do novog uslužavanja odnosa u Bosni i Hercegovini. Istakao je da se odnosi narušavaju zbog pokušaja imenovanja novog visokog predstavnika. Naša jučerašnja poseta Srbiji bila je da upoznamo rukovodstvo Srbije sa temom visokog predstavnika. Na jedan sumnjiv način pokušava se dati legitimitet novom čovjeku. Neophodno je obezbediti odlučivanje na nivou Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o visokom predstavniku, istakao je Dodik. Istakao je da politički predstavnici Bošnjaka već čestitaju novom visokom predstavniku. Oni očekuju da će on doći ovdje i raditi ono što oni žele. Bonska ovlaštenja su prošlost i to se neće desiti, naglasio je Dodik. Naglasio je da je Srbija potpisnica Dejtonskog sporazuma, te je dodao da ima pravo i obavezu da bude aktivno uključena i da traži informacije o radu visokog predstavnika i deluje po tom pitanju. Dodik je na konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevu rekao da je veoma skeptičan o mogućnosti napretka i u vezi izmjena izbornog zakonodavstva, jer ne postoji mogućnost da se politički predstavnici Bošnjaka i Hrvata dogovore. On je ponovio da je izbor članova Centralne izborne komisije nelegitiman. Skeptičan sam po pitanju mogućnosti napretka i želim da postaknem činjenicu da je iskazana spremnost da se razgovara sa predstavnicima Federacije Bosne i Hercegovine o svim pitanjima, naveo je Dodik.